Koridor 11 i aerodrom Morava u Lađevcima su kapitalni infrastrukturni projekti koji će dodatno unaprediti već tradicionalnu dobru saradnju između Novog Pazara i Čačka, zaključili su gradonačelnici Nihat Biševac i Milan Todorović nakon sastanka u Novom Pazaru. Realizacijom takvih projekata povećaće se broj stranih investicija. U tom smislu velika su očekivanja i od najavljene posete predsjednika Turske Recepa Tayyipa Erdoğana, zaključeno je na sastanku čelnika Novog Pazara i Čačka. Prijateljski odnosi Novog Pazara i Čačka uspešno se održavaju već decenijama. Za oba grada karakterističan preduzetnički duh kao i dugogodišnja uspešna saradnja u oblasti sporta su ono što ih spaja. A ono što će dodatno unaprediti tradicionalno dobre odnose dva grada su infrastrukturni projekti od kapitalnog značaja. To je autoput koji je stigao do Čačka, koji se nadamo da će pešačkom trasom biti nastavljen do Požege, a kasnije i ka Boljarima. Bilo je razgovora i znamo da dolazi u posetu, da će uskoro biti poseta predsjednika Erdoğana i Vučića, nadamo se, i Novom Pazaru, da je tu bilo razgovora oko značaja izgradnje aerodroma Morava koji je u Kraljevu, koji bi sigurno puno značio za ceo ovaj kraj. Velika očekivanja od najavljene posete turskog predsjednika izražava i gradonačelnik Čačka. Ja sam pre 7 dana imao razgovore sa predsjednikom Vučićem. Jedna od tih tema sigurno će biti sa predsjednikom Erdoğanom i aerodrom Morava u Lađevcima. Očekujemo sredinom oktobra, tačan termin još uvijek ne znamo, kada njih dvojica predsjednika uslede termine, da dosta investitora iz Turske, dosta velikih ozbiljnih biznismena dođe u Srbiju, da dođe u Novi Pazar, zašto ne i u Čačak, da se uvere u potencijale ovih gradova i ovih regiona. Ja sam zaista optimista. Mislim da su veliki potencijali u saradnji Republike Srbije i Republike Turske. Dosta se očekuje i od autoputa Preljina Pojate, ističe Todorović, a aerodrom Morava, dodaje, sa kargo i komercijalnim letovima imaće strateški značaj za celo područje. Tu vidimo naravno i mogućnost i potrebu da se taj autoput i nastavi krakom ka Novog Pazara. Veoma je to važno za razvoj Novog Pazara i ovog dela Srbije. Ono što Čačak vidi, već i osjeća, rekao bih, u posljednjih godinu dana kada je puštena deonica Preljina-Ljig, vidi se dosta više potencijalnih investitora, želje da se investira u ovaj deo Srbije, tako da je to veoma važno za Novi Pazar i za ceo ovaj region. Ono što je također za nas esencijalno važno jeste i aerodrom Morava u Lađevcima i za građane Novog Pazara, Pešterske, Visoravni, Raške oblasti, kompletnog zapadnog Pomoravlja. Mi imamo izuzetno dobru saradnju sa gradom Čačkom. Danas se zahvaljujem na poseti gradonačelniku Milanu Todoroviću, koji je svojom delegacijom došao u Novi Pazar. Znamo da su i Čačak i Novi Pazar poznati po preduzetničkom duhu još u bivšoj Jugoslaviji, da su to gradovi sa izuzetno razvijenom malom privredom i da naši privrednici imaju veoma dobru saradnju. Jedan od zaključaka ovog sastanka su i budući zajednički nastupi Novog Pazara i Čačka, kako kod kreditora i međunarodnih fondova, tako i kada su u pitanju republička finansijska sredstva.